Predorsko naselje Tukovi ponovo je pod vodom. Sana se izlila 6. put ove godine. Dušan Bjelajac prati situaciju. Spreman je da napusti kuću. Poslije iskustva u maju kaže da više neće da rizikuje. Tamo sam sve adaptirao do ovog ureda. Eto se one stavio i evo opet izlilo i sad stanje je neizvjesno. Ne, daj Bože da ne uđe ni meni nikome više. I ostali Prijedorčani prate situaciju. Mnogi dolaze da provjere nivo vode. Dane Vržina iskoristio je uobičajenu šetnju da provjeri nivo Sane. Slušao sam ja vijest da rase Sana, ali još ima ovdje, mislim, vremena da se izlije. U gradskom štabu za varedne situacije svi su na dežurstvima. Pripremljeni su privremeni nasipi u Tukovima i Raškovcu. To, međutim, kako kažu, nije rješenje za ovakav vodostaj Sane. Nama su slabe tačke, sad nizak nivo nasipa za ovaj nivo voda, s obzirom da mi imamo praktično nedovoljno ili nepotpuno riješen sistem zaštite od voda i u tim zonama se dešavaju poplave. Sve nadležne službe u Prijedoru u pripravnosti su od sinoć. Nivo rijeke Sane i dalje raste i prema informacijama iz štaba za varene situacije grada Prijedora, tako će biti i narednih nekoliko časova. Ljiljana Smiljanić, Al Jazeera, Prijedor.